Dobroveče, ovo su vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 10. februar 2021. Premijerka Srbije Ana Brnabić je izjavila nakon sastanka sa češkim kolegom Andrejem Babišom da je fokus današnjih razgovora dve delegacije bio zdravstvo, odnosno borba protiv koronavirusa i da je trenutno najznačajnije pitanje masovna vakcinacija. Na zajedničkoj konferenciji za medije sa češkim premijerom kazala je da su od jutros srpska i češka ekspertska delegacija razgovarale o sistemu za prijavljivanje e-uprave za masovnu vakcinaciju, kao i utvrđivanju prioriteta u okviru masovne vakcinacije. U Srbiji je u poslednja 24 sata od posledica koronavirusa preminulo još 14 osoba. Od 12.987 testiranih uzoraka na koronavirus je pozitivno 2.088. Kada su brojke u pitanju, do sada je vakcinisano skoro 600.000 osoba, a drugu dozu vakcine do sada je primilo preko 47.000. U Srbiju večera stiže još 500.000 vakcina kineskog Sinopharma. One na Beogradski aerodrom stižu avionom Air Srbije. Institut Torlak bi za 2-3 meseca mogao da počne sa punjenjem i pakovanjem ruske vakcine Sputnik, izjavio je za TV Prva državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek. Kada je reč o mogućoj proizvodnji vakcine u Srbiji, rekao je da bi se to moglo očekivati krajem ove godine, a možda i koji mesec ranije. Specijalni sud u Beogradu odredio je pritvor do 30 dana dvojici policajaca PJ i BV koje sumnjiče da su pokušali da prikriju dokaze tokom pretresa prostorija osumnjičenih pripadnika organizovane kriminalne grupe koju predvode Veljko Belivuk i Marko Miljković, ali i da zadrže pronađeni novac. Pritvor im je odredio sudija za prethodni postupak zbog opasnosti od bekstva i da ne bi uticali na svedoke, saopštio je sud. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin je izjavio danas da se priprema nastavak operacije koja je počela hapšenjem grupe oko Veljka Belivuka i dodao da je u toku finansijska kontrola njihove imovine. Na ovogodišnjoj prvoj uplatnici poreza na imovinu iznos je isti kao prethodne godine. Zbog dana državnosti rok plaćanja je pomeren sa 15. na 17. februar. Porez na imovinu se plaća kvartalno i to u roku od 45 dana od dana početka tromesečja. Tako rate padaju uglavnom 15. u mesecu, februaru, pomereno je sad na 17. zbog dana državnosti, maju, avgustu i novembru. Ukoliko 15. u mesecu padne na praznik ili vikend, rok se pomera na sledeći radni dan. Kašnjenje u plaćanju kvartalnih iznosa poreza na imovinu u roku povlači sigurnu zateznu kamatu, ali i moguću kaznu od 5.000 dinara po svakoj zakasneloj rati. Ranije je ova kazna išla i do 50.000 dinara, ali među građanima nije bilo onih kojima je naplaćena za kašnjenje u namirivanju rata. U nadležnosti javnog komunalnog preduzeća Čistoća je jedna stočna i 7 zelenih pijaca na teritoriji opštine Stara Pazova, u okviru kojih se nalazi 725 tezgi i mesta na betonu. Krajem godine je održana javna licitacija pijačnih mesta, međutim, neki su zakupci bili sprečeni zbog izolacije usled koronavirusa, tako da im je ovo preduzeće izašlo u susret, produživši termin za zakup. Prema izjavi Jezdimira Ašćerića, rukovodioca radne jedinice pijace u ovom komunalnom preduzeću, cene se nisu menjale već nekoliko godina, tako da zakup tezge od 2 metra na godišnjem nivou iznosi 30.540 dinara, a za mesto od 2 metra na betonu 26.520 dinara. Moguće je i zakup tezge na dnevnom nivou koji iznosi 220 dinara. Sveti arhijerejski sinod Srpske pravoslavne crkve na današnjoj sednici doneo je odluku, kako saznaje Tanjuk, da se sabor na kome će 18. februara biti biran novi patrijarh održi u kripti hrama Svetog Save. Tu mogućnost najavio je i mitropolit Dabrobosanski i čuvar patrijaršiškog trona Srpske pravoslavne crkve Hrizostom u intervjuu datom Tanjugu pre nekoliko dana, kada je naveo da se zbog epidemiološke situacije razmatra i opcija
Nikolija da sabor bude održan u hramu Svetog Save. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u treće kolo otvorenog prvenstva Australije, pošto je sa 3-1 u setovima bio bolji od Aleksandra Bublika iz Kazahstana. Lajović će u trećem kolu igrati protiv Španca Pedra Martineza, koji je sa 3-1 u setovima bio bolji od Finca Rusuvorija. Sutra ujutro jače na oblačenje s kišom, na planinama sa snegom, a od sredine dana osetan pad temperature. Na severu tokom dana i u ostalim krajevima, a uveče i tokom noći kiša će preći u sneg. Vetar slab i umeren u Košovskom području i na planinama povremeno jak južnih smerova, sredinom dana i posle podne u skretanju na severozapadni. Ujutru i pre podne temperatura će biti najviša od 6 do 12 stepeni, a tokom dana će biti u padu, krajem dana u većini mesta od minus 2 do 6 stepeni. Prognozom vremena završavamo današnje izdanje vesti. Hvala na pažnji.